Istorijska bruka u Skupštini nazovimo Srbije. 166 poslanika protiv rezolucije o Jasenovcu. Jedini su za glasali pokret Mi glas naroda, dr. Branimir Nestorović. Za predlog deklaracije o genocidu nezavisne države Hrvatske nad Srbima, Jevrejima i Romima u Narodnoj skupštini Republike Srbije glasalo je za 13 poslanika Republike Srbije. Ostali 166 poslanika ne smatra da je u NDH bio genocid. Definitivno mora da se sačeka neki saziv Narodne skupštine Republike Srbije, gde će narodni poslanici biti ljudi kojima je stalo do Srbije i srpskog naroda. Velika sramota. Suočeni smo sa tendencijom mnogostrukog umanjivanja broja žrtava ustaškog logora Jasenovac, iako je nekoliko posleratnih komisija utvrdilo da je u tom logoru ubijeno i stradalo više stotina hiljada ljudi, gde je najmanja procena išla od 500-600 hiljada, a najveća prelazila 800, uz konstataciju da je konačna i puna brojka verovatno i veća. Nažalost, agenti koji pokušavaju da umanje te brojke nenaučnim metodama i koji time negiraju rad stručnih komisija deluju i na teritoriji Srbije, te je ova deklaracija veoma značajna iz razloga da bi se zaustavila njihova subverzivna delatnost na reviziji i falsifikovanju istorijskih činjenica.